A povodom svjetskog dana štednje 31. oktobra Centralna banka Crne Gore u saradnji sa poslovnim bankama u zemlji naravno organizuje akciju Nedelja štednje. Šta su sve pripremili, otkriva koleginica Marija Radović u nastavku. Marija, dobro jutro. Dobro jutro, Bojana. Pa tradicionalno su pripremili to da sva ona djeca koja se rode upravo u Nedelji štednje, a vidjeli se da je to od 31. oktobra do 6. novembra, dobijaju 400 eura na svojoj prvoj štednoj knjižici. Svakako više detalja će nam kazati Bojana Šupeljak ispred Centralne banke Crne Gore. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa kako sve funkcioniše? Pretpostavljam i ove godine tradicionalno kao i ranijih. Tako je. Centralna banka Crne Gore tradicionalno već 18. godinu za redom organizuje kampanju Nedjelja štednje u periodu od 31. oktobra do 6. novembra. Centralna aktivnost tokom Nedjelje štednje je dodjela prve štednje bebama rođenim od 31. oktobra do 6. novembra. Dakle, sve bebe koje se rode u ovom periodu od Centralne banke dobijaju na poklon 200 eura i još dodatnih 200 eura od Komercijalne banke u kojoj njihovi roditelji otvore štedni račun. Ukupan iznos od 400 eura deponuje se na godinu dana, nakon čega roditelji mogu podići prvu štednju ili nastaviti da štede. Naravno, ta prva štednja u iznosu od 400 eura biće uvećana za određenu kamatu koju sve banke daju na štednju. Ono što je bitno reći je da roditelji imaju mogućnost da se za prvu štednju prijave do 31. marta 2023. godine i to na način što će otići u bilo koju od komercijalnih banaka koje posluju u Crnoj Gori, ponijeti ličnu kartu oba roditelja, izvodi iz matične knjige rođenog djeteta i otvoriti štedni račun. Automatski će od Centralne banke na taj račun leći 200 eura i od Komercijalne banke u kojoj otvore račun još 200 eura. Dakle, procedure su jasne, uobičajene. Osim tog centralnog, sami ste kazali, događaja i te dodjele štednje, koje su negdje propratne aktivnosti kada je Nedjelja štednje u pitanju? Nedjelju štednje, osim darivanja ove prve štednje, prati brojne edukativne aktivnosti, jer kao što je već poznato, Centralna banka Crne Gore kao društveno odgovorna institucija već godinama unazad sprovodi razne aktivnosti iz oblasti finansijske edukacije. Aktivnosti koje smo isplanirali za ovogodišnju Nedjelju štednje su već započete. Mi smo u petak u našem muzeju novca na Cetinju imali jednu kreativnu radionicu sa đacima cetinskih osnovnih škola Njegoš i Lovćanski partizanski odred. Sa njima smo imali radionicu koja se odnosila na crtanje predmeta za koje štede. Oni su to radili 3D olovkama koje su punjene materijalima od recikliranim materijalima. Tako da kažem, i na taj način smo poslali poruku da štedimo prirodu. Izložba je, od njihovih radova je napravljena izložba pod nazivom Maštam i štedim, koja će biti otvorena narednih 15 dana u Muzeju novca. Pored toga, tokom ove nedjelje ćemo organizovati i nekoliko radionica na temu štednje i bankarstva za đake osnovnih škola u Tivtu i Herceg Novom, kao i u Kolašinu i Mojkovcu. A kada su u pitanju radionice za srednjoškolce, ove godine ćemo imati predavanja za učenike srednje škole Mirko Vešović iz Podgorice, srednje ekonomske škole Mirko Vešović iz Podgorice i srednje škole Sergije Stanić također iz Podgorice. Koliko odrasli mogu naučiti o štednji? Evo, negdje sve su te aktivnosti prilično usmjerene kako na one najmlađe, tako evo vidimo uključit će i srednjoškolce, ali šta njihovi roditelji prosto mogu naučiti iz svega ovoga? Pa ja sam sigurna da uz aktivnosti koje je Centralna banka kontinuirano sprovodi na ovom planu, znači Nedjelja štednje je samo jedna od kampanja koja se odnosi na štednju i upravljanje novcem uopšte koju Centralna banka sprovodi. Pored ove kampanje mi imamo i Svjetsku nedjelju novca tokom koje imamo također veliki broj aktivnosti koji se ne odnose samo na djecu i mlade, već u koje su uključene, u koje je uključen i stariji dio populacije, da kažem. Često objavljujemo i na našim društvenim mrežama razne edukativne materijale, bit će ih i tokom ove nedjelje, a na kraju krajeva i kroz razgovor sa djecom, kroz praćenje aktivnosti i Centralne banke, ali moram da napomenem i komercijalnih banaka i udruženja banaka,
Posebno tokom nedjelje štednje svi provode dosta aktivnosti koje su javno promovisane i sigurna sam da svi koji žele mogu da se informišu i steknu određena znanja iz te oblasti, jer upravljanje novcem je vještina koja se uči čitavog života, a štednja je samo jedan dio te vještine. Kratko, eto za kraj, koliko štedimo ovih dana i u proteklim mjesecima? Pa ja bih rekla da bez obzira na izazovna vremena u kojima se nalazimo, ono što bilježe zvanični podaci to je da su depoziti u crnogorskim bankama na istorijskom maksimumu. Nivo depozita na 30.9.2022. godine iznosi 4 milijarde 966 miliona eura, što je stvarno istorijski maksimum i u poređenju recimo na uporedni period prošle godine to povećanje iznosi 24,4% na nivou sistema. Ti podaci govore da ljudi u Crnoj Gori štede i ono što je za nas kao centralnu banku veoma bitno, da vjeruju bankarskom sistemu i bankama u Crnoj Gori, jer najveći dio svog novca drže u bankama, gdje je na kraju krajeva i najsigurniji. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vaše vrijeme, ali što smo obradovali kako mališane, tako i roditelje ovog jutra. Hvala vam na izdvojenom vremenu i što pratite naše aktivnosti. Dakle, Centralna banka Crne Gore, ali i komercijalne crnogorske banke dodijelit će 400 eura ove sedmice svim novorođenim bebama. Dakle, te male štediše već prvu svoju štednu knjižicu dobit će u ovoj sedmici. Naravno, čuli ste i proceduru kako roditelji, zapravo kako je potrebno da ih roditelji prijave. Bojana od nas, za sada toliko.